U drugoj emisiji trećeg serijala govorimo o digitalizaciji. Savremena doba i uređaje poput kompjutera ili pametnog telefona omogućili su da od kuće, ispred kuće, iz kafane ili parka platimo račune, porez, zakažemo pregled, naručimo hranu. No, gdje je poboljšanje, tu se često rodi problem. U svom ovom zamahu i boljitku, oni koji su u trećem dobu zaista zaostaju za ostalima. Dakle, upitno je u kojoj mjeri stariji uspijevaju da surfuju na talasu zvanom digitalizacija. Prošlogodišnji izvještaj Međunarodne unije za telekomunikaciju ukazuju da su starije osobe pod najvećim rizikom za digitalnu isključenost zbog onemogućenog ili otežanog pristupa internetu, nedostatka vještina, nedostatka samopouzdanja, straha za bezbjednost na internetu. Kakav je slučaj kod nas na Balkanu? U zlatnoj eri interneta čini nam se da je sve lako, da smo povezani, jeste da nam je život ubrzan, ali nekako sve je olakšano. Međutim, da li je svakom tako? Ovo je priča koja nam dolazi iz Severne Makedonije. Апликацијата Viber за многу луѓе значи прозорец кон светот, но за лицата од повозрастната категорија граѓани значи многу повеќе, посебно ако имаат роднини и пријатели надвор од државава. Viber е една од основните работи кои тие ја препознаваат додека работат со мобилниот телефон. Сепак, не секој знае и може да инсталира апликации или да плати електронски сметка во банка, или пак секојдневно да работи на компјутер и да се справува со новите предизвици. Станка Трајкова е председател на Сојуз на Сдруженијето на пензионери на Македонија. Таа ја имала среќата да работи во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија, каде и ги стекнала основните компјутерски вештини. Јас користам на телефон. Го користам зависи од ситуацијата каде сум, интернетот. Пишувам и читам мејлови, добивам мејлови и читам мејлови, пратам мејлови. Затоа што секогаш не сум во офис, некаде сум нели на друго место и на тој бенефит си го користам, да не зборувам за Facebook. Sorry. Мене ако ме прашувате, да, дигитализацијата е прозорец кон светот. Значи, замислите вие една личност што користи компјутер и интернет. Не е сама, значи толку многу бидејќи нели, ајде ако зборуваме за старите лица сега, бидејќи тие нели стануваат многу сами. Меѓутоа ако ги имат овие алатки, тие навистина нема да се чувствуваат сами, покрај активноста што според нивната психофизичка нели состојба може да се обезбедат истовремено и да речеме користењето на компјутерот и интернетот е голема работа. Според статистичките податоци од пописот од 2021 година, во земјата живеат околу 235.000 жители кои имаат над 60 години. Овие лица, или како што се нарекуваат лица од трето доба, ретко имаат искуство на користење компјутери, мобилни телефони или пак се изоставени од процесот на дигитализација во општеството. Кога станува збор за оваа тема, како да не постојат. Ако не се проектите кои ги реализираат невладините здруженија, ниту дел од нив немало да фатат чекор со времето на дигитализацијата. Ракувам со Viber, имам ќерка и син во странство и морав да научам. И YouTube барам тука на мобил. Што сакам барам за цел свет информации. Дали музика, дали за некои јавни личности. Што ме интересира тоа? Концерти слушам, целовечерни концерти. Се што ме интересира. И многу работи научив што не сум ги знаел. Од бивша Југославија. Исто така. Да Google исто. Наутро прво Google отворам и гледам таму новостите, нели?
да вести што има. И тоа. Пораки не бидејќи се слушаме по 2-3 пати неделно, така да нема потреба. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на лица од 55 до 74 години кои користат интернет благо расте, во просек од 1 до 3% годишно. Последните податоци се од 2017 година, кога се регистрирани 33% од овие лица кои користат интернет. Според податоците од првото тромесечие лани, во текот на 2021 година, најголем број на лицата од оваа категорија користат телефонски повици преку разни апликации како Skype, FaceTime и така натаму. Според проценките на претседателката на Сојузот на Сдруженијето на пензионери на Македонија, Станка Трајкова, околу четвртина од пензионерите може да се пофалат дека поседуваат некакви компјутерски вештини. Проектите за дигитализација на старите лица се најчесто повремени и поретко се случуваат. Се реализираат еднократно или краткорочно. Еден таков проект се реализирал и во приватниот дом за стари лица Жана Ес, кој се наоѓа во Скопската населба Радишани. 88 години, пораките тука имам трелка и сега можам да звонам кого сакам. Еве, например, керка ми Тања, тука на Вибер не звонам за тоа што слабо слушам. Звонам на слушалка. На слушалката еве тука и еве Тања и еве тука притиснам, не, отиде. Тука, Тања, тука и шо ми се исклучи? Сега звона. Тања, здраво сине. На телевизија сум. Да. Па не можам, ти ќе ме слушаш. Лилјана Николовска, социјален работник во домот за стари лица Жана Ес од Скопје, вели дека дигиталните знаења на старите лица во домот најчесто се сведуваат на комуникација со нивните роднини и пријатели кои се надвор од државава. Најчесто комуницираат преку Месенџер, Вибер, Skype, а се забавуваат преку YouTube и видеоигри. Минатата година во нашето станова Домот за стари лица Жана Ес од Скопје беше организиран проектот Сајбер безбедност кај старите лица, кој што беше организиран од Сдруженијето Подготвеност за Европа со подршка на амбасадата на САД. Проектот се реализираше преку 5 модули, траеше повеќе во периодот од 2 месеци, со тоа што овој проект продолжува и наредната и оваа година ќе биде со 2 модула кои што се разработуваат во овој период и до крајот на годината ќе бидат имплементирани. Целта на овој модул, на овој проект е да се подобри знаењето на старите лица во однос на интернет комуникацијата. Според Станка Трајкова, претседателката на Сојузот на Сдруженијето на пензионери, пензионерите се собираат во просториите на Сдруженијата, но таму има само по еден компјутер и во недостиг на опрема, како и соодветен кадар, тешко да се реализира дигитализацијата на лицата од трето доба. Така што тие се оставени сами на себе и поддршката од нивните најблиски. Најосновно, имам керка во Италија, интернет со неа дома има друг телефон, за интернет ова е друг, ова нема интернет, ова е за тука, за полицата. И основно тоа користам. Со пријателите, со другарите, кај сте, шо сте и колку. Не можам да пишам ни пораки, ни ништо, без научар. Треба да сум научар. И зашто што е неопходно? Не е неопходно. Не користам. Министерството за информатичко општество и администрација пред неколку години реализираше проектот за бесплатни интернет клубови, кои во една нивна студија се оценети како неодржливи на долг рок. Им поставивме прашање околу процесот на дигитализација на старите лица, но до завршување на овој документарец не успеавме да дознаеме дали државата планира нешто на тој план. Vremena se u regionu drastično menjaju. Mi smo 90. godina imali jednu kampanju Sakri baki ličnu kartu koja nije bila baš pohvalna, ali je bila neophodna u tom trenutku, a sad vidimo da u Makedoniji postoji jedna neformalna kampanja koja je mnogo lepša i koja bi mogla da se nazove Instaliraj baki Viber.
Sjajno je što se radi na procesu digitalizacije, jer će to sigurno omogućiti ovim ljudima da nekako budu više u kontaktu sa svojim bližnjima, ali im omogućiti da žive lagodnije kada su u pitanju plaćanje računa, izdavanje lekova na e-recept i sl. Ja se samo nadam da neće zaboraviti da u ovom procesu digitalizacije obrate pažnju na edukaciju kada su u pitanju lažne vesti, čiju smo ekspanziju takođe doživeli u ovom dobu korone. Jer nije poenta samo otvoriti nekom prozoru neki novi svet, već mu nekako ukazati na sve opasnosti koje taj svet nosi sa sobom. Svaka promena je na svoj način teška, posebno kada uzmemo u obzir da oni koji treba da se menjaju su starija lica u svom trećem dobu. Kakve sve inicijative preuzimaju nadležni na Kosovu, pogledajte u narednim minutima. Loja e shahut është një nga format tradicionale që këta të moshuar e praktikojnë gjatë kohës së lirë. Zhvillimet e mëdha teknologjike bashkëkohore kanë mbetur vetëm të tilla për një grup të moshuarve, të cilët thonë që nuk përdorin këto pajisje. Me shah që shtu, me shah të bollaf të kallëzua pralla. Më shumë hyn lojnat e shahut. Që me zbulu si kanë lu shahistat e vjetër, për shembull Fisheri e disa tjerë. Të vim luajm shah her pas here. Megjithatë, sasia arsyet e përdorimit dallojnë varësisht nga grupmoshat. Por dallim nga të rinj të cilët janë përdorues të shumë të pajisjeve digjitale, grupmosha e shtyr ka më pak njohuri aftësitë të përdorimit. Por ka edhe nga ata që konkurrojnë të rinjt në përdorim të teknologjisë, duke thënë që kalojnë kohë të gjatë duke u argëtuar, informuar e komunikuar me të afërmit. Shumë pak e përdori, i takoj është gjeneratës që nuk është marrë me teknologjie, pak është shfryzuar. Telefoni shtëpisë përpara është shfryzuar, tash i dorës, po shumë pak vetëm për komunikimet domosdoshme. Vëllai, telefoni e kam më shumë të që kam nevojën për të si tras me ta. Edhe thirr dikush merr në vesh, kuptohemi çka po bën tek çysh. Pikërisht unë e përdori edhe për këtë kolegën po flas për informim. As argëtim, as lojna, as çush po thojnë ato TikTok, as qapat e typen e di që janë hec. Ndërkaq në Kosovë shërbime të ndryshme funksionojnë në formën online, përfshirë këtu pajisjen me dokumente të ndryshme të gjendjes civile, formë kjo që kursen kohën e qytetarëve. Ishte një herë, ki certifikatet dyne, nuk ka problem. Shumë ide e qëllume, po e përdori që unë jam i stogut sot, edhe ka marrë të përdjallë me nxjerrë ekstraktin e lindjes. Profesori gazetarisë Mohamet Jahiri ka thënë se shoqëria kosovare është mbrapa sa i përket procesit të digitalizimit, megjithse hapa të tillë janë praktikuar më tepër gjatë kohës së pandemisë. Ai ka shtuar se digitalizimi ka shumë avantazhe, pasi përmes një pajisje mund të posedosh informacionin apo dhe dokumentin që të nevojitet. Sipas profesorit Jahiri, në përgjithësi ka njohuri të përdorimit të pajisjeve teknologjike, por sipas tij shqetësuese mbetet mungesa e edukimit medial dhe qasja kritike, veçmas tek moshat e shtyra. Duhet të punohet me këto mosha, qoftë përmes niveve djesimi përmes media, përmes formave dhe projekte ndryshme që mund t'i organizojnë institucionet, sepse këto mosha janë të përjashtuar komplet prej digitalizimit, pa fajin e tyre, sepse janë rritë në një sistem tjetër, në një mësimdhënie tjetër dhe jashtë një teknologjie që është sot në shekullin 21. Një nga sektorët më të ndjeshëm sa i përket digitalizimit është ai i arsimit, pasi një gjë të tillë pamundson mosha e shtyre mësimdhënësve, por edhe kushtet infrastrukturore. Nga Ministria e Arsimit kanë thënë që mosha mesatare mësimdhënësve në Kosovë është 43 vjeç. Së vendas ministri këtij dikasteri Dugaxhin Popovci ka thënë që digitalizimi i arsimit është një nga prioritetet për strategjinë 2022-2026, ku në mesin e kësaj strategjie përfshihet edhe përgatitja e mësimdhënësve. Korniza evropiane e kompetencave është e kompetencave digjitale, një variant i saj është i dedikuar për mësimdhënësit dhe për momentin jemi në fazën e përshtatjes së saj për nevojat e Kosovës me mbështetjen e qeverisë gjermane dhe me të përfunduar ky proces sigurisht që do të përcaktohet saktësisht
se çfarë lloj trajnimesh do duhet të ofrohen për mësimdhënësit dhe në cilat fusha. Sigurisht nuk do të jetë një trajnim për të gjithë, po do të ketë programe të ndryshme trajnimit të cilat njerëzit mund t'i ndjekin varësisht nga përgatitja e tyre paraprake dhe varësisht nga interesimet dhe nevojat. Popovci ka shtuar se ka nevojë për shtim të infrastrukturës, gjë që kërkon më shumë kosto financiare, derisa ka treguar për trajnimet që si ministri po realizojnë aktualisht. Po ne tani më trajnime me mësimdhënës jemi të mbajt, për shkak për këtë platformën shkollat.org janë duke u zhvilluar trajnimet diku në 10 komuna nëse nuk gaboj, dhe ato me kalimin e kohës do të shkojnë duke u intensifikuar, mirë po kështu investim më i madh në këtë si të mashtu hardware-in e digitalizimit, planifikohet të filloj prej vitit të ardhshëm, prej vitit 2023. Tani më kjo është përfshirë në buxhetin e 2022-s nuk ka qenë, dhe mendojmë që atëherë do t'jenë më intenzive edhe trajnimet, edhe puna me mësimdhënës, edhe zhvillimi i materialeve online dhe të gjitha. Ramanja Sharaj nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës ka thënë që mësimdhënësit ndahen në 2 grupe. Gjenerata e paraluftës e cila nuk posedon njohuri për teknologjinë bashkëkohore dhe ajo e pas luftës që di të përdor këto pajisje. Nga kjo sindikat kanë thënë që kanë trajnuar rreth 14 mësimdhënës për të fituar njohuritë bazike. Qëllimi ka qenë që ata bile e hapat elementar t'i kenë të ditur. Covidi, pandemia të regoj një realitet në Kosovë i cili është kogja i hidhur, nga se shkollat nuk janë të pajisura me mjetët teknologjisë bashkohore, shumë shkolla nuk janë të lidhura të kyqura me rrjetin e internetit, e kanë fjallën mund t'jenë të kyqura drejtorite, por jo edhe tërë shkolla dhe mësimdhënësit nuk janë të pajisur me laptop dhe të tjerë, madje shumë shkolla dhe në Kryqëtet dhe në tjera vende nuk kanë as projektor dhe nuk kanë as mjetët teknologjisë, që është një handicap, dhe unë e kam thënë shpesh, kjo betejë jonë për një cilësi shumë më të lartë të arsimit, po bëhet e vështirë duke luftuar me shkumës dhe shpuz, dhe institucionet e arsimit dhe qeveria duhet bëjë shumë atë për të ndajë mjete. Përdorimi i teknologjisë së informacionit është anketa vjetore që realizon Agjencia e Statistikave të Kosovës. Fjolla Shala nga kjo agjenci ka treguar të gjeturat e fundit nga këto anketa, ku del se përqindja e përdorimit të pajisjeve elektronike bie sa më vjetër të jetë grup mosha. Derisa sipas të gjeturave të ASK-s, pajisjet elektronike që janë përdorur më së shumti janë telefonat mobil, më pastaj kompjuterët, pasuar nga laptopët e pajisjet e tjera. Tek personat në ekonomitë familjare që kanë pasur qasjen e internet në shtëpi, dominon në grup mosha 35 deri në 44 vjet, me 90.5%, ndërsa, grup moshat tjera, me të shtyra, rreth 45 deri në 54 vjet, e kanë përdorur internetin 18.9%. Rezulton që kanë pasur qasjen e internet rreth 18.9%. Pastaj kemi grup moshën 55 deri në 64 vjet, të cilët kanë përdorur internetin, ose kanë qasjen në internet në shtëpi, 15.5%, kurse mosha 65 e me tutje, moshat me të mëdha se 65 vjet, kanë përdorur internetin 10.1%. Pra, këtu mund të shohim se kemi një rënje të përdorimit të internetit. Drejtori ekzekutiv i Innovation Center Kosova Uranik Begu ka treguar se organizojnë trajnime të ndryshme për të përvetësuar aftësi digjitale, derisa ka theksuar nevojën për zhvillim të këtyre aftësive edhe në për institucione të ndryshme. Këta që janë pak të moshës më shtyrë janë individ cilë të krijojnë nështë një orientim të ri në karrierë, nuk janë të kënaqur me punë që kanë dhe kërkojnë një sfidë të re, qoftë për hobi, qoftë për si interes profesional, mirë po trajnimet jipen për gjithë njësaj. Do me thonë janë prej atyre që janë pak më intenzive, që fillojnë 1 muaj, 3 muaj dhe ka dhe trajnime një vjeçare. Nga trajnimet që ka kryer kjo qendër, rreth 15% janë të moshës së shtyrë, pasi që interesimi është dukshëm më i lartë nga moshat e reja. Iako je pandemija povećala distancu među ljudima, ipak je mnoge naterala da se digitalno opismene, da budu u kontaktu sa svojim bližnjima, rodbinom, prijateljima i da se zbliže pa makar i online. Međutim, malo teže ide sa starijima koji sporije prihvataju tehnologiju, ovu modernu tehnologiju, možda zato što pasijans na kompjuteru ne spada u tu vrstu digitalizacije.
Meni u ovom prilogu zanimljivo to kako nastavnici postoje dve kategorije. Ovi mlađi koji prihvataju nove tehnologije i ovi stariji koji nisu baš oduševljeni. I to je možda jedinstvena prilika da đaci pomognu, da negde zamene uloge i da đaci njima drže predavanje tokom cele godine, da ih uče kako da koriste Google, kako da šalju video snimke, fotografije, kako da čitaju vesti, kako da ostavljaju komentare i mogli bi možda, pa što da ne, na kraju godine da im zadaju kontrolni, ali da ne kažu ajde sad svi izvadite 2 lista iz sredine, nego hajde sad svi otvorite praznu stranicu u Wordu, pa možda nastavnici pobegnu sa časa kolektivno. Da, videli smo da se dosta nastavnika odupire digitalizaciji, ali tako je bilo svuda i oduvek, još od kad je u nastavu uveden globus, lenjir, onaj veliki šestar za geometriju, kalkulator, projektor i mali odmor koji je definitivno kraći od velikog odmora. Možda penzioneri u Crnoj Gori nemaju finansijski standard kakav zaslužuju, ali je zato, evo, proces digitalizacije stiže u velikom stilu. Koliko će im pomoći čak 6 projekata koje Ministarstvo u Crnoj Gori planira da realizuje u narednom periodu, pogledajte u narednim minutima. Savremeno doba uz uređaje kao što su kompjuteri ili pametan telefon učinilo je da danas od kuće, iz kafića ili teretane možemo da platimo račune, zakažemo pregled kod ljekara, dobijemo recept za lijek, rezervišemo avionsku kartu ili naručimo hranu. Ipak, pitanje je koliko prosječan penzioner u Crnoj Gori može da ide u korak sa stihijom zvanom digitalizacija. Imam dosta godina. Na pragu sam 75. godine. Moje završne godine radnog veka su u kombinatu aluminijuma, gde smo u koracima, znači u procesu izveštavanja, bili obučeni, jer smo imali službu za informacione tehnologije kao sistematizovanu službu, znači ne nametnutu, koja nas je prvo obučila, pa kupili kompjutere, pa programe i mi smo to laganica savladali. Tako da nismo imali stresove, međutim među nama bilo i oni koji su već u startu to odbacili. Moglo im je biti tad do neko vremena, međutim naišla je prodaja kombinata i bio je uslov da ste digitalizovano pismeni. Naša sagovornica kaže da joj penzionerske dane digitalizacija olakšava, te život čini kvalitetnijim. Treće doba samo po sebi nameće druge obaveze u smislu biološke starosti, usporenosti, penzionisanja, demotivizacije i da ne kažem bolesti. Društvo je došlo do zaključka da bi poboljšali kvalitet života starijih osoba, uložilo je napora da izvrši proces digitalizacije. Šta to znači? To znači da vi iz svog komfora u kući možete završiti mnoge poslove. Ako posjedujete uređaj, bilo kompjuter, bilo pametni telefon, bilo tablet, jer su sve to digitalni uređaji, ali da bi ih pravilno koristili morate imati i znanje. Ja lično koristim e-zdravlje, koristim servise opštine i koristim demokratizaciju vlasti da učestvujem u donošenju odluka. Evropska unija aktivno radi na poboljšanju digitalnog okruženja u korist svih Evropljana. Tako je i Crna Gora pristupila programu koji bi trebalo digitalni život u našoj zemlji da učini sigurnim, jednostavnim i u skladu sa temeljnim slobodama. Mi smo pristupili kao Crna Gora 2006. Međutim, vreme nam nije išlo na ruku, društvene situacije u svetu, a pandemija nam je došla kao veliki izazov za digitalizaciju, jer smo prinuđeni bili da usvajamo u koracima, počev od nabavke hrane, uči doma i e-zdravlja. Iz nevladine organizacije Naše doba, u kojoj se zalažu da lica u trećoj životnoj dobi budu ravnopravni i aktivni članovi našeg društva, kažu da bi stariji trebalo da budu iskoristiv resurs, a ne teret zajednice. Kroz kurseve koje nude, trude se da što više njih ovlada digitalnim vještinama.
Neki od naših generacijskih vršnjaka čak niti poruke ne umiju da koriste, nego samo telefoniraju za fotografiju eventualno i to je sve. A telefon mobilni nam pruža neslučajne mogućnosti. Ono što je nama izgledalo kao naučna fantastika, recimo u mladosti. Eto, sad je sve ostvarivo. Na primjer, kupovala sam avionske karte, rezervisala smještaj turistički u drugom gradu. Onda je zgodan servis katastar, elektronski katastar. Tu možete da provjerite tačno i to mi je bilo vrlo važno jer sam primijetila jednu grešku da je katastar napravio i mogla sam da reagujem. Da nisam to vidjela elektronski, ko zna kad bih primijetila i kako bi to, a radi se o imovini koja je veće vrijednosti. Dok se prisjeća svog prvog tipkanja tastature, Lakuš napominje da bi njeni vršnjaci trebalo da iskoriste benefite galopirajuće digitalizacije. Ako ne znaš kako da to iskoristiš, onda si isključen iz društva, na neki način nepismen. Prvi kompjuter na kojem sam radila u novinama u Večernjem listu u Zagrebu bio je, ne znam da li ste vi to mogli da vidite, crnog ekrana sa zelenim ili narandžastim slovima. Eto, u to doba sam počela, tako da me to jednostavno s poslom prisiljavalo da pratim, a imala sam otpor prema tome. Da, prošli smo obuku kako da se koristi kompjuter, a onda ti je lakše kad uđeš u to i vidiš da donosi neka rješenja praktična, privikne se čovjek. U vladi Crne Gore kažu da im je sa zadovoljstvom pripao zadatak da osnažuju lica u trećoj životnoj dobi da ovladaju digitalnim vještinama. Ministarstvo javne uprave, kao krovni organ zadužen za digitalizaciju, kroz 6 projekata koje su podržali, digitalno će obučiti starije građane kako bi iskoristili što više benefita koje internet era nudi. Imamo veoma interesantno da će određena nevladina organizacija organizovati određene Viber grupe gdje će informisati te neke penzionere ili stariju populaciju o nekim dešavanjima koji su jako bitni ili da će napraviti konkretno jedan sajt koji će imati sve relevantne informacije za tu, da kažemo, kategoriju stanovništva ili edukativne neke sesije, radionice, promotivne spotove, kampanje u smislu, da kažemo, nekog podizanja svijesti o ulozi digitalizacije za lica u, da kažemo, toj trećoj doba života. Jako je važno za lica u starijoj životnoj dobi da imaju taj neki osnovni nivo znanja kako bi mogli, samostalno iz svog, da kažemo, stana i doma da elektronski zakažu pregled kod ljekara, da elektronski poruče neki recept za svoju terapiju, da mogu da elektronski plate porez, da elektronski zakažu, odnosno rezervišu avio kartu. Mi svi svjesni smo te činjenice da kažemo, to treće životno doba svakog pojedinca se jutra čeka i da svi ti, da kažemo, i penzioneri i sva ta lica, oni su negdje u svom prethodnom životu bili profesionalci u nekom svom poslu, u nekoj, da kažemo, svojoj oblasti. Tako da moramo ih digitalno uključiti i informisati i nekako stupiti u kontakt sa njima, da ih i dalje osjetimo da su potrebni ovom društvu. Da se čovjek uči dok je živ i da nas okolnosti često primoraju da mijenjamo navike, pokazala je i pandemija virusa COVID-19 koja je zatvorila šaltere i u rekordnom roku ubrzala digitalizaciju državne administracije i usluga. Prema podacima Ministarstva javne uprave, tada je za 25% poraslo korišćenje elektronskih usluga. Zajedničkim snagama, u korist svoje generacije, ali i ukupne zajednice, Milena i Vesna u 8. deceniji podcrtavaju da digitalizacija nije bauk. Prvo mu pokažite koje su prednosti, da to nije strašno, da ništa neće da propadne, da možete ponoviti i da ćete imati koristi u smislu da ne čekate u pošti, da komunicirate na daljinu, da učestvujete kad ste sami, da čujete ili vidite šta se dešava na nivou opštine, na nivou države, na nivou sveta. I to će biti mamac da oni krenu. Naša drugarica, članica našeg doba, Danica, ovako je rekla: meni je važno da imam vodu, struju i internet. I mogu da preživim izolaciju.
Ne mogu da se ne zapitam šta bi bilo da su se nadležni iz ministarstva u Crnoj Gori na vreme setili da su ljudi koji su pripadnici trećeg doba i tekako važni članovi društva. Možda bi se onda broj programera, inženjera, dizajnera i drugih profesija vezanih za internet drastično povećao, da bi onda Crna Gora uz Primorje imala još jednu ekonomsku silu. Ja moram na početku da pohvalim ovu gospođu koja u 75. godini toliko koristi neke aplikacije i savremene tehnologije i ja stvarno, ako upola u tim godinama budem pratio savremene trendove, svaka mi čast. A što se tiče Crne Gore, videli smo da neki stari Crnogorci koriste razne benefite online sveta i da kupuju i aviokarte online i da plaćaju hotelski smeštaj, ali da i dalje mnogi imaju averziju, što negde i ne treba da nas čudi, jer negde ja se sećam kad sam ja tokom srednje škole i fakulteta dolazio u Crnu Goru, to je bilo neko drugo vreme i to je imalo neki svoj šmek kad ti dođeš ujutru, pa te na autobuskoj stanici dočeka neka baka koja drži papir gde piše sobe, apartmani, pa te vodi da ti pokaže, pa ti kaže da je plaža tu nema 3 minuta preko magistrale, pa te pita čime se baviš, da li imaš devojku, ako nemaš devojku, zašto nemaš devojku. I to je negde bila dosta prisnija komunikacija, mnogo toplija nego danas kad ovako svoparno ti gledaš na Bookingu neke fotografije, čitaš neke komentare ljudi koje nikad u životu nisi vidio i gledaš neke ocene. Neverovatno je da i u ovoj situaciji imamo neki nedostatak osnovnih podataka, pa tako ne znamo koliko lica treće životne dobi je u procesu digitalizacije u Crnoj Gori. Možemo samo da se nadamo da ovo neće biti još jedan od onih procesa koji su izgubljeni u birokratskom haosu, da će ovi ljudi zaista doživeti tu pravu digitalizaciju i da neće doći do onoga kao što je kod nas u Srbiji. Biće ta prava digitalizacija za najviše 2 do 3 godine. Da li je prekasno za neke ljude da savladaju savremene tehnologije i imaju li uopšte motivacije ako znaju da imaju mlade koji će im uvek priskočiti u pomoć? Ovo je priča koja nam dolazi iz Srbije. Ne razumijem se u to, džabe. Jel koristite internet? Ne. Koriste, deca koriste, znači ja ne koristim. A zbog čega? Pa, godine. Ja se ne snalazim pošto ne vidim. Upravo su godine, zdravlje ili nezainteresovanost glavni razlozi što većina starijih građana ne koristi tehnologije i prednosti interneta. Za neke čekanje u redu na šalterima nije problem, ali jeste jedan klik kojim bi odmah završili obaveze. Produžetak lične karte, prijavljivanje za vakcinu i druge elektronske servise menjaju ovako. Ja odlazim i sam završavam to. Znači ovako, lično idete? Lično idem, nema ko da me služi i da lično to završavam. Znam da može, ali ja sam penzioner, imam vreme po svidem, uzem se tako. Ima i onih koji su se prilagodili digitalizaciji. Sva plaćanja i ostalo vršim elektronski. Zadnji put kad je bilo pre par godina sam išla lično, sad već možemo i kad bude trebalo preko interneta. Digitalno pismena osoba, kako kaže profesor Ivan Milentijević, upravo treba da funkcionalno razume sve ono što se digitalno oko nje dešava. Kaže da to znači da zna da koristi računar, mobilni telefon, da razume princip rada elektronskih servisa u smislu funkcionalnosti i da zna kako može da putem njih završi neke poslove. Danas živimo u društvu gde je neophodna digitalna pismenost. Znate, svi smo obuhvaćeni. Oni koji su mlađi, negde i kroz školovanje i kroz lakši kontakt sa tehnologijom, bolje napreduju, lakše osvajaju. Oni koji su se školovali za to, razvijaju stvari i pomažu drugima. I otprilike negde smo došli do toga da su oni naši najstariji sugrađani možda i najugroženiji tom revolucijom. Ali negde je stvar prevesti tu ugroženost u pozitivno stanje i dobrobit za njih. Smatra da se Srbija dobro nosila sa digitalnim razvojem i da je u dobroj meri ispraćen napredak. Kao primer navodi inicijative i kurseve za starije građane. A edukaciju je radio i deli prostor u Nišu kroz Centar za podršku e-upravi.
Kao razlog pokretanja ovog projekta navode to što su primetili da ljudima nije predstavljeno koliko zapravo mogu da ostvare pogodnosti online, bez čekanja u redovima i boravka u raznim prostorijama, a posebno tokom COVID pandemije. Projekat koji mi zovemo Digitalna agenda je trajao 18 meseci i tokom realizacije tog projekta urađena su i istraživanja i formiranje Centra za podršku e-upravi i radili smo i prezentaciju videa online koji se bave postupkom kojim građani koriste e-upravu, odnosno sve njene beneficije koje su dostupne na teritoriji grada Niša. Usluge Centra za podršku e-upravi su građani masovno koristili oko popunjavanja ovih zelenih sertifikata, odnosno oko popunjavanja dokumentacije koja je potrebna se izda zeleni sertifikat. To je ono što je nama najviše. Mislim, mali broj njih je dolazio za neke druge razloge ili eventualno da pita koje sve usluge mogu da koriste online. To nam je bio i dosta ljudi smo pomogli time što smo imali taj uslužni centar. Pored ovih, za poboljšanje digitalnih veština kod starijih postoje i druga rešenja. Ono što je jako bitno da treba da se shvati da mladi ljudi, kad kažem mladi ljudi, to su oni koji zaista, kojima je mobilni telefon svakodnevnica, kojima je korišćenje takvih stvari, nešto što je potpuno inherentno usađeno u njih, dakle, da mladi ljudi treba da pruže pomoć starijima. Nije samo u tom trenutku nekom završiti neki posao na mobilnom telefonu. Treba mu pokazati, objasniti na način na koji je shvatio sam onaj ko koristi, da na taj način prenese i drugom. Verujte, stariji ljudi su ipak dovoljno sposobni da razumeju. Vide se granica, može se njima dosta toga objasniti. Oni imaju svi po 2 telefona, puni džepovi telefoni, sve oni. Neka imaju. I kad mi nešto zatreba, oni mi završavaju. Ja koliko imam godina da vrlo se teško snalazim. Onda idem pa pitam jednog, pitam drugog, pa mi kaže, pa se snađem. Jel vam pomažu mlađi? Pomaže mi. Da pomažu, tvrde i mladi. Ocu pomažem kad treba oko nečeg, ne zna da mu objasnimo i tako. Pomažem, da. Mnogo mu znači, mnogo brže završi posao nego kad bi se sam oko toga bavio. I dosta mu pomažem, da. Kad mu čisto pomažem, on ne namerava da nauči to, nego uvek mene pita da mu ja to završim i ništa onda mu ne znači to što mu ja pokažem. Neki put mu kažem da proba sam to da odradi i on to sam pokuša i sad ukapirao je dosta toga. Uvek bude neka komplikacija sa roditeljima, uvek im je potrebna neka pomoć, manja ili veća. Bake i deke baš i ne. Koliko im pomažete vi? Uglavnom oko nekih tehničkih stvari, nekih sajtova, možda nekad mailova, tako da se negde uloguju. Pa rešenja su recimo organizovanje različitih, da kažem, eto, prosto može se ući i u domove starih, može se ući, mogu se okupiti starije osobe i preko ovih, da kažemo, ajde, ja sam to nekad društvenih ćelija, mesnih zajednica ili kako se to već danas zove, mogu se okupljati ljudi, mogu im se održati neke elementarne stvari oko informisanja šta se sve može učiniti. Može im se održati i nešto elementarno da vide, da im se praktično pokaže kako može da se uradi. Ponesite svoje mobilne telefone, ajmo danas ćemo da se prijavimo za to, ajmo danas ćemo da vidimo kako bismo mogli da platimo neki račun. Dok pojedini građani žele dodatnu edukaciju, drugi kažu da ih tehnologija ne zanima. Ima i onih koji misle da je za učenje kasno. Veoma je teško. Sad je veoma teško bez toga. Ali malo sad teže. U ovim godinama malo teže sad ide sa učenjem. Inače, velika je greška. Svestan sam toga, ali džabe. Stav stručnjaka je drugačiji. Ne, nikad nije kasno, dakle može da se radi u veoma poznim godinama. Imate toliko primjera ljudi koji su jako aktivni i prosto im je to neka vrsta sopstvene obaveze nakon penzionisanja.
Čuli smo da se priča o raznim problemima u sprovođenju digitalizacije, ali o jednom problemu se veoma malo govori. To je problem lobija čekača u redovima. Svi znamo ovde u regionu da je to jedan od najjačih lobija i samim tim oni su ti koji koče digitalizaciju sve vreme, ali o njima, nažalost, ne sme da se govori jer, jel te, mnogo su jaki. Nekada su u moje vreme mladi bili učeni da pomažu starijima, da im ustupe mesto u prevozu, da im pridrže vrata i što i dalje rade, ali danas mladi treba da budu učeni i da osim svega toga pomognu i starijima da pošalju fotografiju preko Vibera. I vidimo u ovom prilogu da mladi to rade, da mladi pomažu svojim majkama, očevima, bakama, dekama, tetkama, da plate online neke račune, da pročitaju, ne znam, poresko rešenje, da poruče lekove i to je sve lepo, ali mi se čini da mladima nije baš u potpunosti u interesu da njihovi stariji savladaju sve tehnologije, jer je jako tanka linija od online kupovine do njihovog dolaska na društvene mreže i onda u nekom momentu može samo te dočeka komentar na Instagramu, vidi ga kako je lepa, ljubi ga tetka, ili nemoj da sediš na ladnom betonu, pile bakino, što je nešto što niko ne bi želeo da pročita. Stariji sugrađani često zaziru od tih modernih tehnologija i novotarija i imaju taj stav da je kasno da sad uče nove stvari. To je pogrešan stav, nije kasno, čak i stihovi one pesme kažu nikad nije kasno da se kliće strasno. Sad mladi moraju više da se angažuju na pomoći starijima, jer nije Konfučije džabe rekao otvori čoveku Gmail nalog i nahranit ćeš ga internetom za taj dan, ali nauči ga da sam otvara nalog i nahranit ćeš ga za ceo život, osim ako ne otkrije online shopping i spiska sve pare na to. I bez obzira što u Bosni i Hercegovini postoji jedna opština sa izuzetno uspešnim procesom digitalizacije, taj primer izgleda ne slede i ostali. Da li je problem u novcu ili motivaciji nadležnih, pogledajte u narednim minutima. Savremeni tempo života ubrzao je i komunikaciju. Razdaljina ne predstavlja prepreku. Online komunikacija za većinu starije populacije dok se čovječanstvo suočavalo sa koronavirusom bila je jedina moguća. Meni je ovo dobro došlo da se može komunicirati sa ostalim članovima i porodice, pošto imaš kćer vane, i sa ostalim prijateljima koji su raseljeni širom svijeta. Sve više pripadnika treće životne dobi sticanjem osnovnih informatičkih znanja prkosi izolovanosti. Za članove je dovoljno 2 do 3 puta da dođu na čas, da bi naučili, recimo, da koriste elektronski nalog, e-mail ili, recimo, nalog na društvenim mrežama. S obzirom da je pandemija, kada smo došli u pandemiju, izazvala tu, socijalnu distancu, mi smo sve svoje online programe, kao što su terapijsko vježbanje, kao što je psihoterapijska podrška, osnovali upravo putem društvenih mreža, odnosno gdje je trebala da bude prisutna informatička pismenost. Sa istim izazovima u tom periodu suočavao se cijeli svijet. Zastrašujući prizori iz Italije pokazali su razornost nepoznatog virusa. Zato je bio neophodan drugačiji pristup informacijama, ali i fokus vlasti. Pandemija nas je naučila da su online platforme i digitalizacija sve potrebniji i da je nužno znati kako koristiti te tehnike i mnogi univerziteti i fakulteti su organizovali kurseve gdje su podučavali ljude kako da koriste online platforme. Posljednjih decenija na globalnom planu uslijedila je tehnološka informaciona evolucija. U tome ni mi ne zaostajemo, iako u praksi dokazujemo da smo tradicionalisti. I dalje više vjerujemo u slanje novca iz ruke u ruku nego elektronskim transakcijama. I dalje smo mi na niskom stepenu razvoja, niskom stepenu korištenja mobilnog i elektronskog plaćanja u odnosu na Evropsku uniju. Uzrok svemu tome je niska finansijska pismenost koja odlikuje našu zemlju i ne samo finansijska, nego i informatička pismenost. Prema istraživanja koje je radila i Svjetska banka i Centralna banka i Ured ombudsmena za bankarski sistem Federacije Bosne i Hercegovine, značajan broj sredstava dolazi neformalnim kanalima, to jeste putem autobusa, putem poznanika i posrednika u Bosnu i Hercegovinu, a bez da se koriste bankovni računi. Stvar je samo da mi budemo ti koji ćemo koristiti tehnologije, a ne oni nas. Da budemo odgovorni u tom online svijetu i da sam kvalitet života poboljšamo. Jer puno je jednostavnije platiti račune danas iz svog doma
uz korisne, kvalitetne i sigurne aplikacije koje nude banke. Kako od stanovništva očekivati da se prilagodi digitalnom dobu kada je zdravstveni sistem samo djelimično prošao kroz taj proces? Zato je umjesto pojednostavljivanja put pacijenta nerijetko dodatno komplikovan. Korist će biti apsolutno 100% tada kada se svi u sistemu budemo ponašali da smo informatički uvezani, što u biti jesmo. Problemi nastaju kad se ide prema kliničkom centru ili prema općoj bolnici, jednostavno ne znam šta se tu dešava, koji se tu informatički bug dešava. Ukoliko su uvezani, a mi znamo da su uvezani u jedinstvenoj bazi podataka, onda zbog pacijenata je po nama nedopustivo da se uz elektronsku uputnicu, koja je totalno mjerodavna, koja je dakle sama po sebi standardizirana, da se traži i pisana uputnica. Ipak u kantonalnoj ustanovi zaduženoj za provedbu digitalizacije zdravstvenog sistema raspolažu drugačijim podacima. Elektronske uputnice raspoložive su u svim zdravstvenim ustanovama uvezanim u sistem. Kakan je primjer da može i drugačije. Zainteresovani koristeći platformu e-općina online mogu zatražiti izdavanje dokumenata bez obzira gdje se nalaze. Anegdota iz privatnih naših kanala komunikacije da smo imali slučaj da je momak koji se tek oženio i bio je u potrebi da ishoduje dokumenta, isto se radi o inženjeru koji je trenutno u Belgiji, da je mora avionom doći, da je znao da modul e-općina omogućava ne samo kakanjcima i kakanjkama, nego svim građanima, mogao je da uštedi pa sigurno avionsku kartu i sve troškove boravka ovdje. Najteža funkcija koju je općina zahtijeva od vas jest u stvari da uskate svoju fotografiju, odnosno fotografiju vašeg dokumenta kako biste dokazali vaš identitet prilikom podnošenja zahtjeva. Najbolja stvar ove e-općine jeste činjenica da vi možete dobiti i apostil pečat na vaše dokumente putem e-općine, što je jako, jako bitno, pogotovo kada idete, kada recimo živite u nekoj evropskoj zemlji, Austriji, Njemačkoj i kada podnosite zahtjeve za dokumente. U većini slučajeva oni vama traže da imate apostil pečat na svom rodnom listu ili ne znam ja na vjenčanom listu, tako dalje. U nekoliko koraka građani ispunjavaju zahtjevi i još manje službenici u opštinskoj administraciji izdaju dokumente. Ja sam zadovoljna, međutim, ono što je mene oteglo posao, da kako da vam kažem, nije niko kriv izašto je to jednostavno zato zbog papirologije koju ne vadim u kaknju, nego vadim vani. Gužve ispred šaltera su prošlost. Njihov primjer može poslužiti i drugima koji ne pokazuju volju slijediti ga. Čini se razumljivim jer glomazan administrativni aparat ne može opstati ako se proces izdavanja dokumenata pojednostavi. Mi smo znači modul e-općine i elektronski parlament nudili putem Saveza općina i gradova svim općinama i gradovima i čak smo u jednom momentu davali besplatno taj softver za implementaciju u samo održavanje i cijenu održavanja na mjesečnom nivou. I nismo dobili feedback. Stranke koje traže usluge koje su u nadležnosti jedinice lokalne samouprave, zaprime se takvi zahtjevi u prijemnoj kancelariji i automatski nakon skeniranja dolaze na računare od momenta podnošenja zahtjeva do momenta obrade zahtjeva treba proći samo 1 minuta. Generalno, rezultati prvog istraživanja o BiH digitalnoj pismenosti nisu obeshrabrujući. Jedan od segmenata koji je meni zaista jako puno rekao je to da mi imamo broj korisnika mobilnog interneta je veći od broja stanovnika koji mi imamo u Bosni i Hercegovini. Znači, bez obzira što naša država nema relevantne podatke, što mi nemamo strateški pristup za razvoj digitalne pismenosti, naše stanovništvo nekako se trudi da ide u korak sa svijetom. Pismen svijet, sposoban svijet, sit svijet nije podložan manipulaciji, a politika to neće. Politika upravo hoće mentalne sklopove i onaj intelektualni status koji podrazumijeva mogućnost lagodne manipulacije. S nepismenim ljudima to je najlakše. Skoro polovina BiH stanovništva iznad 65 godina prema podacima iz izvještaja Vijeća Evrope je u digitalnom jazu. Uzrok toga više je nedostatak novca nego znanja. To je potvrda da godine nisu prepreka pomjeranju granica postignuća, već sistem u kojem živimo.
Najviše novca iz inostranstva građanima Bosne i Hercegovine i dalje stiže autobusom od rodbine. Možda bi se interesovanje za online plaćanje povećalo ako bi postojala neka aplikacija koja bi se zvala Cash, pa u okviru nje imaš opciju slamarica, pa onda možda biraš u kom delu mobilnog telefona će da ti budu sakrivene pare. Ništa bolja situacija nije ni sa državnim sistemom i digitalizaciju u zdravstvu treba jedno lečenje, ukoliko uspe da se umreži sa odabranim doktorom. Da, čuli smo da je u zdravstvu situacija takva da nakon polovično sprovedene digitalizacije pacijenti često prolaze kroz proceduru koja je još duža nego što je bila pre digitalizacije. Možda bi rešenje moglo da bude da se napravi jedan test, da se utvrdi da li više bacila, bakterije i virusa ima na tastaturama kompjutera ili na kartonima zdravstvenim koji su stariji po nekoliko decenija. Pa kad se uporede rezultati, možda bi to bila dobra motivacija da se ubrza taj proces digitalizacije u zdravstvu. Na primjeru Kaknja, koji je ponudio svoja rešenja drugim kantonima, oni odbili, vidimo da važi pravilo što više digitalizacije, to manje birokratije, to je to manje posla za birokratiju. A što manje posla za birokratiju, to manje onih anegdota iz pošte, sa šaltera, katastara i samo nešto da pitam ljudima. Ali mislim da u svakom slučaju nećemo moći da se rešimo onog problema, faliti jedan papir, ali ovog puta u PDF-u. Čuli smo da je jedan momak koji je rodom iz Kaknja potegao čak iz Belgije da dođe u svoj rodni grad i da podigne dokumenta koje su mu potrebno i to samo zato što nije znao da može to da uradi i digitalno, online. Tako da izgleda da osim digitalizacije mora da se sprovede i obaveštavanje ljudi o digitalizaciji da mogu da koriste sve te benefite. Znači, osim digitalnog dela, potreban i onaj analogni deo po mogućstvu da se ta kampanja radi od vrata do vrata. Sporo, bojažljivo i često uz neadekvatnu pomoć i servis. Tako se odnosimo prema starijima u digitalnom dobu. Kada shvatimo da briga za njih znači mnogo više od redovnih posjeta, da im treba asistencija u digitalnoj džungli, možda bude i kasno. A tamo smo mogli da ih vidimo taj potonji put na nekom Zoomu i sa njima uživo podijelimo uzbuđenje, tugu, radost i uspjeh. Digitalno doba je i za treća doba. Mislite o tome. Bila ovo druga epizoda trećeg serijala regionalnog Robin Hooda. Do sljedećeg viđenja u istom terminu. Pišite nam na office@nvo35nm.com ili skinite aplikaciju eRobin sa Google Play ili Apple Store i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje.